najbolji studio, Danio iz Danske, za sve vrste veselja i sve vrste proslave, sa dve kamere, zvuk, direktno iz miksete, profesionalno, samo za vas, Danio iz Danske. Najbolji studio na Balkanu, Danio iz Danske. Produkcija plus kamera, foto i video, specijalni efekti, video i foto sa efektima. Za vas pozovite Danio iz Danske. Najbolji studio, Danio iz Danske, za sve vrste veselja i sve vrste proslave, sa dve kamere, zvuk, direktno iz miksete, profesionalno, samo za vas, Danio iz Danske. Gitarista, Pink Gitara. We'll be right back.
Bravo, Baco! Samo malo pažnje za vas, svira Milan Dimić, prva harmonika Evrope. Ne može jedan aplauz za Milana. Milan Dirvić, prva fabrika.